Potpredsjednica Kamala Harris završila je svoju kampanju namjerno odabravši Muzej umjetnosti u Filadelfiji na poznatim stepenicama iz filma iz 1976. Rocky. Ove poznate stepenice posvećene su onima koji počnu kao outsideri, a završe kao pobjednici. Harris smatra da je svoju kampanju započela tako. Izborni dan dočekuje s malim vodstvom u 4 ankete na državnom nivou, ispred republikanskog rivala Donalda Trumpa. Ovo bi mogli biti jedni od neizvjesnijih izbora u historiji. No 3 druge nacionalne ankete pokazuju statističko izjednačenje. To znači da bi ishod predsjedničkih izbora 2024. mogao biti nepredvidljiv, posebno u ključnoj državi Pensilvaniji. Svi u Pensilvaniji morate glasati, jer ćete vi odlučiti ishod ovih izbora. Harris je jučer posjetila 4 grada širom države. Tokom vikenda njeni aktivisti pokucali su na vrata 1,3 miliona domova kako bi osigurali da stanovnici Pensilvanije prepoznaju važnost svog glasa. Tjeskobu i strah koji osjećate, osjećate zato što osjećate opasnost, a to promijenite svojim glasom. Harris je svojim pristašama rekla da se njena kampanja bori za ono što ona vjeruje da zemlja treba i što se nada da će uspjeti kao naredna predsjednica. Vi ćete odlučiti ishod ovih izbora, Pensilvanijo. Ali američki glasači možda neće odmah znati ishod izbora. U državama poput Pensilvanije milioni glasova poslanih poštom se ne mogu početi prebrojavati prije 7 sati ujutro na sam dan izbora. To znači da rezultati izbora možda neće biti poznati satima, danima ili čak sedmicama.